Posle oranja potrebno je uraditi zatvaranje zimske brazde, tako da je i Mihal Fitoš iz Stare Pazove krenuo na svoje njive. Cilj ove agrotehničke mere jeste da se zemljište zatvori i poravna kako bi se omogućila veća akumulacija vlage u zemljištu koja može imati veliki značaj za biljke naredne vegetacije. Pošto sada imamo brazde što smo izoravali i sad je da zatvorimo brazde i da bacamo đubrivo za redovne pripreme. To bi bilo otprilike toliko. Imamo brazde gdje su ostavljene, tako da sada je taj posao radimo. Mi imamo obično ove plugove, ostavljaju nam brazde, tako da moramo sada ih zatvaramo. I u Staropazovačkom napretku u toku je zatvaranje brazde dijagonalnim prohodima. Zima je bila blaga sa relativno niskim nivoom padavina. Od oktobra do februara bilo je u proseku 200 do 230 litara padavina, što je malo zimske vlage koja bi trebalo da iznosi preko 400 litara. Pored toga, zemljište nije dovoljno izmrzlo. Izmrzlo je na dubini od 0 do 10 cm, već ispod 10 cm nalazi se vlažni sloj zemljišta, a što se tiče same vlage, vlaga se nalazi negde na dubini do 20 cm, a već na dubljim pozicijama vlage ima jako malo, a skoro da i nema. I to je ta razlika od nekih 100-150 litra vodenog talga koje je falilo u toku prethodne zime. Za klijenje biljaka biće dovoljno vlage, ali ukoliko u narednom periodu ne bude padavina, iznikle biljke u prolećnoj setvi će imati deficit vode za razvoj. Pred prolećnu setvu slijedi još bacanje đubriva i druga prihrana ozimih useva, tako da praktično za ratare više nema odmora.